Vlada Srbije donela je uredbu o uslovima i načinu sprovođenja subvencionisane dodele zaštitnih ramova za upotrebljivi traktor kojim se utvrđuju uslovi i način sprovođenja subvencionisane dodele zaštitnih ramova za upotrebljivi traktor koji se u saobraćaju koristi bez zaštitne kabine ili rama vlasnicima ili korisnima traktora registrovanih u Republici Srbiji. Pravo na subvencionisanu dodelu zaštitnog rama imaju pravna lica, preduzetnici i fizička lica koji su vlasnici ili korisnici traktora registrovani u Republici Srbiji, koji su stariji od 10 godina, koji zbog gubitka računa, prestanka pravnih lica ili smrti fizičkih lica od kojih su kupili vozilo ili drugih opravdanih razloga nisu u mogućnosti da pribave odgovarajući dokaz o vlasništvu i poreklu vozila i dokaz o izmenama carinskim i poreskim obavezama za vozilo i koji su u zakonitom i savjesnom periodu vozila najmanje 5 godina. Ukupna raspoloživa sredstva za realizaciju subvencionisane nabavke zaštitnog rama u 2024. godini iznose 125 miliona dinara. Subvencionisana dodela zaštitnog rama sprovodi se isplatom iznosa do 30.000 dinara na ime plaćanja u celini kupoprodajne cene novog zaštitnog rama izabranom proizvođaču zaštitnog rama iz tabele 1, odnosno subvencionisana dodela do 39.000 dinara na ime plaćanja iz tabele 2, u zavisnosti koje je serija traktora, kao i isplatom iznosa od 7.000 dinara na ime plaćanja postupka ispitivanja prepravke traktora ovlašćenim licima za ispitivanje vozila. Zahtev za subvencionisanu dodelu zaštitnog rama u skladu sa ovom uredbom podnosi se agenciji u zatvorenoj koverti na adresu Agencija za bezbednost saobraćaja, Bulevar Mihajla Pupina 2, 11.070, Novi Beograd, sa naznakom zahtev za subvencionisanu dodelu novog zaštitnog rama ili putem elektronske adrese agencije ramovi@abs.gov.rs. Javni poziv za podnošenje zahteva trajaće zaključno sa 15. majem 2024. godine.